Na današnjoj sednici vlade usvojena su pravila nagradne igre kojima je definisan nagradni fond. Dodelit ćemo ukupno 742 nagrade, od kojih su glavne nagrade. 6 stanova u Beogradu, i to 4 stana na lokaciji Braće Jerković, 1 stan na lokaciji Stepa Stepanović i 1 stan u izgradnju u Beogradu na vodi. 50 automobila Fiat 500L, 5 putovanja u Pariz za dve osobe sa kartama za Roland Gross, 3 putovanja u Njujork za dve osobe i 10 letovanja u Grčkoj za dve osobe. Ovo su svakako nagrade koje su izazvale najviše interesovanja do sada, međutim nagradni fond je veliki i sve druge nagrade poput frižidera, mašina za sudove, veš mašina, laptop računara, tablet računara, mobilnih telefona i televizora su takođe veoma vredne i sigurno sam da će obradovati dobitnike. Spisak svih nagrada su danas predstavnici medija dobili u svom materijalu. Ukupna vrednost nagradnog fonda iznosi 135.344.181 dinar i 46 para i on se sastoji od dela koji je obezbeđen iz budžeta Republike Srbije u skladu sa zaključkom vlade od 31. januara i zaključkom vlade od 3. februara ove godine. I dela koji je prikupio NALED preko privrede koja je podržala kampanju i ta sredstva su priključena ukupnom nagradnom fondu. Iz budžeta Srbije obezbeđeno je ukupno 114.681.921 dinar i 82 para, odakle je pribavljeno 5 stanova od građevinske direkcije Srbije i jedan od Beograda na vodi, kao i veći deo automobila, NALED od svojih članica obezbedio 20.662.259 dinara i 64 para, odakle su obezbeđene sve ostale nagrade. Kompletan nagradni fond, zajedno sa pravilima nagradne igre koje je danas usvojila vlada, bit će objavljen u Politici sutra. Prema pravilima nagradne igre, predviđeno je javno izvlačenje dobitnika glavnih nagrada u direktnom prenosu na Radioteleviziji Srbije. Radiotelevizija Srbije je medijski partner vlade Srbije u sprovođenju kampanja koja ima nacionalni značaj. Izvlačenje nagrada će se održavati u martu i to 11. marta, 18. marta, 25. marta i 31. marta.